jeste li ikad osjetili težinu svijeta na svojim ramenima? Da, svi mi se ponekad osjećamo potpuno izgubljeno, ali postoje priče koje mogu poslužiti kao svjetionici i u našim najtamnijim trenucima. Danas ću sa vama podijeliti tri inspirativne priče iz Biblije, koje su milijunima donijele utjehu i snagu u vremenima neizvjesnosti. Priča broj 1. Job. Job je život bio savršen, sve dok nije iznenada izgubio sve, svoje imanje, djecu i zdravlje. Ali čak i usred neizmjerne patnje nije se okrenuo protiv Boga. Zadržao je svoju vjeru. Iz Jobove priče učimo lekciju o istinskoj vjernosti. Kroz najcrnije trenutke Job nije propitkivao Boga, držao se svoje vjere, čvrsto uvjeren u Boži plan. Što nas uči da i kroz naše najteže trenutke vjera može biti naša najjača snaga. Priča broj 2. Josip Sljedeća priča nam dolazi iz knjige Postanka i govori o Josipu. Josip je bio mladić s nadnaravnim snovima, ali su ga prodali kao roba i odveli iz njegove obitelji. Završio je u Egiptu kao rob, unatoč teškoćama koje je morao podnijeti. Josip je zadržao svoj integritet i vjeru u Boga. Kroz mnoge uspone i padove, Bog je oblikovao Josipa i iskoristio ga kao sredstvo za izbavljenje svog naroda. Josipova priča nas uči da čak i kroz naše najteže trenutke, ako ostanem odani Bogu, On ima plan za nas i može okrenuti naše slabosti u snagu. Priča broj 3. David i Golijat Naša zadnja priča je o Davidu i Golijatu. Golijat bio je divovski ratnik, strah i trepet Izraelaca. No David, mladi pastir, hrabro je prihvatio izazovu pokazavši iznimnu hrabrost, vjeru i koristeći svoje vještine s pračkom. David je pobjedio Golijata. Davidova priša nas uči da čak i kad se suočimo s najstrašnijim divovima u svom životu, uz vjeru i Božiju pomoć možemo postići pobjedu i preokrenuti nemoguće u moguće. Zaključak. Sve ove priče nas uče da unatoč teškoćama i izazovima koje možemo prolaziti, uvijek postoji nada. Kroz vjeru, hrabrost i odanost Bogu možemo prevladati najteže trenutke i koristiti svoje slabosti kako bismo postigli pobjedu. Koja je vaša omiljena biblijska priča koja vam pruža snagu i nadahnuće u teškim vremenima? Podijelite svoje misli u komentarima ispod. Zapratite nas za više inspirativnih priča iz Biblije. Hvala vam što ste bili s nama i neka vas Bog blagoslovi.